Dan sjećanja na početak Drugog svjetskog rata održan je i u sali Skupštine opštine Šid, a po kalendaru istorijskih datuma opštinske organizacije Sugnora, kaže predsjednik Cvjetko Rakić. Mi smo kao i sve druge značajne datume na području naše opštine i području države obeležili i danas i podsjetili se na zločinačko bombardovanje fašističke Nemačke i sila Osovine, odnosno Trojnog pakta, gdje su nanešeni veliki gubici u ljudstvu, u materijalnim sredstvima, u kulturi i u svim drugim segmentima. Na našoj organizaciji je i na svima nama i pojedinačno da se trudimo maksimalno da se ovi događaji i svi drugi koji su značajni za našu zemlju da se nikad ne zaborave. Pored toga, naša uloga mora biti i u tome da našim pokolenjima stalno objašnjavamo, pokazujemo i učimo ih o značaju obeležavanja ovakvih datuma i naše istorije. Referat o ovom istorijskom datumu pripremio je profesor Dušan Lukić, a prisutnim se obratio predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. Udruženje Subnor i ostali koji su danas upriličili sastanak u sali Skupštine opštine Šid vezan za obeležavanje 6. aprila, datum iz naše istorije, odnosno momenta kada je bombardovan Beograd bez ikakve najave, bez ikakvog razloga i naravno kada je Drugi svjetski rat došao na ove prostore. Predstavnici Subnora žele i na ovaj način, u tome naravno lokalna samouprava maksimalno podržava, da se ovi i svi drugi datumi iz naše istorije koji su bili vezani za borbu za slobodu prvenstveno, odnosno za sve momente kada su tu slobodu pokušali da nam uzmu ili da je na neki način ospore, svakako o njima pričamo i da ih se sećemo, najviše iz razloga da se ne zaborave, odnosno što nam je još važnije, da se ne ponove nikad više. Prigodne stihove govorio je protojere Stavrofor Đorđe Hadži Volarević.